Kit koji je uvijek želio još. Pod blistavim valovima veliki modri ocean krije predivan svijet koji ljudsko oko još vidjelo nije. A ondje, u hladnoj tišini blizu morskog dna, veliki se snažni div upravo budi iz sna. U oblaku mjehurića Kit otvori jedno oko, potom žalosno uzdahne, osamljeno i duboko. Jer čim se Grgi razbistri, misije se svoje sjeti, one što mu dušu tišti, smeta kao trn u peti. Cijeloga života traži nešto što se pred njim krije. Pojma nema što, samo zna da to još pronašao nije. Pretraživao je olupine brodske, potopljena pronalazio blaga, preljepe je skupljao školjke, pažljivo ih hlaštio iz prijeda i straga. No svaka stvar koju skupi, bila velika ili mala, već sutradan jednostavno ne bi više lijepo sjala. Stoga nikada, baš nikada zadovoljan nije bio i kakva god stekao bogatstva, samo je sve više i više htio. A što je veće zgrtao blago, to je osamljeniji bio. No više nije mogao stati, premda je znao da ne bi smio. Stoga pusti da more ga nosi, bez ikakva cilja ili puta, sve dok jednog dana na savršeno mjesto ne doluta. Koraljni greben duginih boja, sunčevim zrakama prošaran, na njemu razna se stvorenja druže, mora da uživaju povazdan. Bilo je ondje šarenih riba, obilje školjki i rakova, morskih zvijezda i ježinaca, hobotnica dugih krakova. Na greben je more donijelo svašta, blagom je prekriven bio. Čim Grga to spazi, zaroni brzo, zgrabiti pođe najbolji dio. Odnedavna, međutim, na koraljnom grebenu tom, koji je nekoć stanarima svim bio doista čaroban dom, umjesto da biva sve ljepše i slađe, pjenilo se more od zavade i svađe. Morskih je stvorenja suviše bilo i greben im postade tjesan, susjeda mnogo, prostora malo, svatko na svakoga bio je bijesan. Svi su se tukli, gurali, vukli, svađao se svatko sa svima, stoga niti primijetili nisu ogromnu sjenu nad njima. Ipak, dva znatiželjna oka smesti se ne daju, ona pozorno sve prate i uvis gledaju. Račica to je Ramona, krasi je vedar duh, bistar i oštar te srce dobro kao kruh. Dignite pogled, Ramona im vikne, pazite, jer crno nam se piše. Na nas se obrušio Grga, Kit koji želi sve više i više. No svi su bili prezauzeti svađom, prepirkom i drekom, pa pomoći ne bi stigli ni sebi, a kamoli drugom nekom. Stoga se Grga zaletio u središte sve te halabuke, utažiti vječitu žeđ za blagom, zauvijek se riješiti muke. U pomoć, kriknu svi, sleđeni od užasa iz trave. No dok su tako skamenjeni stajali, Ramona je, bistra pronašla riječi prave. Kite, viknula je Ramona. Kite, sad moraš stati. Glas joj zatutnji, začudno glasno, jače od groma što munju prati. Ti si Kit kojemu nikada dovoljno nije, no sada se zapitaj malo. Što će ti sve te drangulije? Grga kao ukopan stane, posve se bio smrznuo. Zaustavlja ga mali, prkosni rak, kako li se samo drznuo. Kit se duboko zamisli, prvi put u tko zna koliko ljeta, pa dok mu se stezalo grlo, otre i suzu koja mu smeta. Zbilja ne znam, šapnu Grga. Mislim da sam zapravo htio pronaći radost i zadovoljstvo
i sreću kojom bih ispunjen bio. Shvatio bi jednom i sam, odgovori Ramona, ovo što sada ću reći. Samo u dobroti i brizi za druge leži jedini put ka sreći. Nikad se ne zna, nastavi Račica, tko bi to mogao znati. Možda i ti imaš neki dar koji trebao bi svijetu dati. Dirnule su Grgu snažno sve mudre riječi njene, dok su mu se duboko u duši komešale uspomene. Melodija koju pjevala je majka podignula se kao plima, uspavanka koja se još od davnina pjeva među kitovima. Kad sam bio sasvim mali, jedan mi je poklon darovala mati, ali nikada još nisam sreo nekoga kome bi ga mogao dati. Potom je širom otvorio usta i napustio svaki strah. Iz grla mu poteče divna melodija od koje zastaje dah. Kornjače su plivale u krug, dupini su veselo plesali, čak su i morsku travu u ritmu glazbe zibali vali. Srce svakog tko pjesmu je čuo, dirnule su harmonične note, podsjetivši ih da sklad se gradi s mnogo strpljenja i dobrote. Kavge, zavade i svađe trajale su mnogo dana, već su i zaboravili pjevat istu pjesmu oceana. Grgi je postalo jasno da više ne želi ostati sam, jer sav je njegov nemir izblijedio kao ružan san. Otada cijeli taj koraljni greben živi u ritmu, miru i skladu, što predstavlja veliko olakšanje za jednu mudru Račicu mladu. Ramona i Grga prijatelji će zauvijek biti, jer sada kit dobro zna radost s drugima dijeliti. Da, taj je kit prestao gomilati stvari, hrpu sve veću i veću, i počeo činiti isključivo ono što srcu mu donosi sreću. Ipak je shvatio da istinsko zadovoljstvo ne dolazi s gomilom blaga, jer za sreću do neba sasvim nam malo zapravo treba.